Nepodnošljivo tragične slike iz Gaze ne prestaju stizati. Izraelske snage kratko upale s trupama i tenkovima. Do sad ubijeno skoro 3000 djece. Od optimizma i evropskog zamaha do potpunog raskola. Propali sastanak državne koalicije uzrok propale sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Doktori medicine i stomatologije prekinuli rad na pola sata u svim zdravstvenim ustanovama na području federacije. Traže kolektivni ugovor na nivou federacije i upozoravaju. Ljekari odlaze, ko će nas liječiti? Poštovani gledatelji, pratite treći dnevnik. U Gazi nije ostalo mnogo od čovječanstva. Nepodnošljivo tragične slike sa ovog prostora stižu skoro 3 sedmice. Izraelske snage tokom noći kratko su upale s trupama i tenkovima u Gazu. Ne prestaju ni zračni napadi kao ni Hamasovi odgovori. Broj ubijenih u izraelskim napadima premašio je 7000. Skoro 3000 djece je ubijeno. Lideri zemalja članica Evropske unije su na sastanku Evropskog vijeća u Briselu postigli dogovor o Bliskom istoku. Naglasili su važnost osiguravanja zaštite svih civila u svakom trenutku, te pozvali na uspostavljanje humanitarnog koridora i pauze za humanitarne potrebe u Gazi. Mi upozoravamo na uznemirujuće snimke. U nastavku o domaćim vijestima, doktori medicine i stomatologije prekinuli su rad na pola sata u svim zdravstvenim ustanovama na području federacije. Ovaj put upozoravaju nadležne i pozivaju ih da napokon izjednače njihova prava i uspostave kolektivni ugovor na federalnom nivou. Ovo je jedan od prvih osnovnih elemenata štrajka, znači upozorenja koje smo mi preduzeli. Ja nisam nikad bio pesimist. Ja želim da vjerujem da će se ispuniti naši zahtjevi i da ćemo ostvariti kolektivni ugovor na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. I ovom prilikom želimo da spriječimo na neki način odlazak svih doktora sa nivoa federacije, odnosno nivoa naše ustanova u druge zemlje. Zašto da nam odlaze doktori koji će nas liječiti? Odlazak ljekara i zdravstvenih radnika najviše je primjetan u manjim sredinama. Sve je više onih koji odlaze da bi se školovali ili se školuju da bi odlazili. Svoje nezadovoljstvo prvi su štrajkom upozorenja iskazali ljekari iz kantonalne bolnice u Bihaću. Svakodnevno višesatno putovanje iz matičnih gradova do radnog mjesta, nemogućnost specijalizacije, nedovoljno edukacije, nedostatak savremene opreme samo su neki od problema s kojima se susreću ljekari u kantonalnoj bolnici u Bihaću, a ne vrijede isto kao u drugim kantonima. Mi želimo i ukazati na činjenicu da mladi ljekari, konkretno u Unsko-sanskom kantonu, nemaju jednak pristup edukacijama, nemaju jednak pristup uslugama koje mogu raditi, tako da je cilj ovog štrajka upozorenja jednostavno pozvati nadležnje da nas i u tom smislu izjednače, a ne samo u smislu ličnog dohotka. Osim toga, njihova primanja su niska i neujednačena sa primanjima ljekara u ostatku federacije. Stoga traže potpisivanje federalnog kolektivnog ugovora. Mi nismo zavidni kolegama iz velikih kantona. Dapače, mi želimo da oni imaju još veće plate, ali želimo da se i naš rad vrednuje. Moram reći da u Unsko-sanskom kantonu imamo svega oko 130 ljekara na 100.000 stanovnika, a recimo Sarajevski kanton ima oko 320, što znači da otprilike mi radimo 3 puta više posla, a nažalost za manje novca nego kolege. Sve češća je praksa da jedan liječnik radi u 5 ambulanti istovremeno. Kažu, svoju egzistenciju rješavaju kako znaju. Moj kolega koji je iste godine završio fakultet kao i ja i koji radi na praktično istom mjestu ima veću platu 1500 maraka u startu. Dakle, on svoja egzistencijalna pitanja rješava puno, puno brže i puno lakše nego što ih mogu riješiti ja. I zdravstveni radnici, ali i njihovi pacijenti u posljednje vrijeme sve više svjedoče, kažu, slomu zdravstvenog sistema. Prema riječima prisutnih, nadležni ostaju nijemi na njihove potrebe i zahtjeve, pa se za svoje prava moraju boriti štrajkovima. Sve zbog činjenice da dolaze iz manje kantona. U međuvremenu na adresu Sindikata doktora medicine i stomatologije iz Mostara pristigao je dopis federalnog ministra zdravstva Nediljka Rimca da se u periodu od 7. do 9. novembra odazovu na radni sastanak na kojem će biti govora o načinu i postupku pregovaranja. Iz sindikata su izrazili nadu da će na tom sastanku biti pronađeni konkretni odgovori koji će uspješno riješiti probleme u zdravstvenom sektoru.
U nastavku o politici i sistemu i danas smo svjedočili da su lični i stranački prioriteti iznad interesa građana i evropskog puta. Najave obećavale, ali politika uvjetovanja izdominirala. Vladajuća koalicija na državnom nivou održala je još jedan sastanak u nizu. Za zakon o sudovima Bosne i Hercegovine i zakon o sprječavanju pranja novca nema saglasnosti. Stavovi potpuno su suprotstavljeni. Ključni problem, barem deklarativno, sjedište apelacijskog odjeljenja. Novi zamah ka Evropskoj uniji, set reformskih zakona do kraja mjeseca. Sve obećano prije samo 10 dana, a onda novi susret koalicije i stari problemi. Teške teme, otvorena pitanja na stolu, ali bez saglasnosti. Zakon o sudovima Bosne i Hercegovine bez napretka. Lokacija apelacijonog odjeljenja ovom zakonu je presudila. Mi smo smatrali da i smatramo da treba da bude u Banja Luci. Naravno, partneri iz federacije smatraju da to treba da bude u Republici Srpskoj, ali insistiraju da to bude na nekoj drugoj lokaciji. Nije moguće sljedeći sastanak zato što smo ovaj odredili da bude taj ključni. Ono što će biti krucijalno u narednom periodu jeste da li ćemo uspjeti vratiti se na početne postavke. Zauzete pozicije u usaglašavanju ovog zakona čini se teško je približiti. Kompromisa nema, ali zato uslova ne manjka. Oni su postavili kao paket, kao uslov jedno s drugim, dakle vežu zakon o sudu BiH sa zakonom o sprečavanju pranja novca. Ovdje govorimo o postavljanju principijelnih stavova. Set zakona na čekanju dio je prioriteta za članstvo BiH u Evropskoj uniji, ali i posljednja prilika da se evropski put ubrza, barem ove godine. Sastanak je potvrdio da će predsjednicu Evropske komisije Ursulu von der Leyen lideri sljedećeg mjeseca dočekati praznih ruku. Nećemo ući u Evropsku uniju nikad. Ja mislim da će se Evropska unija prije raspati nešto mi u nje uđe. Sigurno da očekujemo Ursulu von der Leyen u boljem ambijentu, okruženju nego ikad, ali eto, moglo je biti još malo bolje. Za propalu šansu da zbir reformskih zakona povećaju, SNSD odgovornost prebacuje partnerima. Kažu, dok oni usaglašeno djeluju, trojka nema jedinstva ni u svojim redovima. Uzrok svih problema ovdje je mentalitet prihvatanja protektorata u federaciji, potrebu da se stalno posavjetuju i poslušaju nekog ambasadora ili OHR. Odnosi unutar koalicije su zategnuti, pred partnerima su zadaci brojni i teški, stavovi podijeljeni, ciljevi različiti. Politika uslovljavanja dominira, dakle državna koalicija bez pomaka. Rad koalicije na državnom nivou, između ostalog, je komentirao predsjednik SDA Bakir Izetbegović gostujući u našem dnevniku D. Ja sam na to upozoravao bez trojke i predvidio da kada bude trebalo praviti velike ustupke da će odustati. Dakle, jer osjećaju da jednostavno pada im ugled u narodu, podrška, da će izgubiti sljedeće izbore. I sad će početi da tako kažem da koče. U odnosu na ono što su obećali, Čoviću i Dodiku. A nakon neuspješnog sastanka državne koalicije očekivano uslijedila je neuspješna sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Sa dnevnog reda sjednice povučen je prijedlog zakona o sprječavanju sukoba interesa u institucijama BiH, ali i ostali zakoni iz prioriteta Evropske komisije. Također izostalo je izjašnjenje Vijeća ministara Bosne i Hercegovine na zahtjev Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu o legitimitetu agentica Bosne i Hercegovine Monike Mijić i Jelene Cvjetić, koje su samostalno uputile žalbu ovom sudu u predmetu Kovačević. U petak su agenti dobili od sudije u Strasburu dopis da se Bosna i Hercegovina mora izjasniti do 31.10. da li oni imaju akreditaciju legalnu i legitimnu. Na vijeću ministara nije podržana ta odluka na tačku dnevnog reda, tako da sam ja radi stenograma, radi javnosti želio samo da donese ta odluka. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je nakon sastanaka sa liderima Evropske unije u Briselu da je ponudio potpisivanje osnovnog sporazuma sa članom 7 koji se odnosi na formiranje zajednice srpskih općina, ali da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odbio potpisati sporazum sa Kosovom. Kako je navedeno u izjavi vlade Kosova, predsjednik Srbije je tražio da bude prihvaćen i dodatni papir kojim se praktično poništavaju tri principa osnovnog sporazuma, implementirajućeg aneksa i nacrta predloženog od pet emisara od 21.
oktobra. S druge strane, Vučić je kazao da je papir koji je u Beogradu dobio 21. oktobra dobra osnova za nastavak razgovora u budućnosti. Jedina rezerva Beograda se tiče članstva Kosova u UN-u, nezavisnosti Kosova ili, kako se to kaže, teritorijalnog integriteta Kosova, rekao je Vučić. Vučić i Kurti održali su u Briselu odvojene sastanke sa predstavnicima Evropske unije, Njemačke, Francuske i Italije. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona potvrdila je novu kantonalnu vladu predvođenu strankom demokratske akcije. Nezir Pivić iz SDA novi je premijer Zeničko-Dobojskog kantona. Novu većinu sada čine SDA, DF, NES, SBB i Klub nezavisnih zastupnika. Zastupnici HDZ-a BiH napustili su sjednicu u znak revolta jer iz reda hrvatskog naroda dolazi samo jedan ministar. Novi premijer je najavio kompletnu reviziju stanja u ovom kantonu. Razvoj privrede, obzirom da je poznato da je Zeničko-Dobojski kanton kičma razvoja Federacije Bosne i Hercegovine, ujedno i same Bosne i Hercegovine, naravno mladi, obrazovanje, zdravstveni sistem koji je vrlo važan i tu imamo jako puno planova. Nakon niza prijetnji upućenih na račun jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini, član predsjedništva BiH Željko Komšić i gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić sastali su se sa predstavnicima Jevreja u Bosni i Hercegovini. Poručeno je, jevrejska zajednica je integralni dio bosansko-hercegovačkog društva više od 5 stoljeća. Antisemitizam je apsolutno neprihvatljiv i nije dio BiH tradicije zasnovane na toleranciji i zajedničkom životu. Pred kraj dnevnika vijest sa nogometnih terena. Zrinski je u Mostaru poražen od Legije iz Varšave. U okviru trećeg kola grupne faze konferencijske lige grupe E, poljski tim je nakon preokreta i, treba to reći, uz dosta sreće, slavio 1-2. Ekipu Zrinskog sada čeka nešto teži raspored. Naredno, četvrto kolo na rasporedu je 9. novembra, kada će plemići u goste kod Legije. Kratko ćemo i o vremenu. Sutra u našoj zemlji pretežno oblačno sa kišom i lokalnim pljuskovima. Intenzivnije padavine u Hercegovini i jugozapadnim područjima Bosne. Jutarnja temperatura od 16 do 22, a dnevna od 18 do 24 stepena. Od ekipe Trećeg dnevnika toliko. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Laku noć.